Predsjednik Joe Biden odrastao je u ovoj kući, u radničkom kvartu, u gradu na sjeveroistoku Sjedinjenih američkih država. Oslanjajući se na iskustvo, Biden je ove sedmice nazvao bivšeg predsjednika Donalda Trumpa nedodirljivim, On gleda na ekonomiju iz Maralaga, odakle on i njegovi bogati prijatelji promoviraju neuspjele politike koje uništavaju radničke porodice više od 40 godina, skranton vrijednosti ili Maralago vrijednosti. Ovo su konkurentske vizije za našu ekonomiju i predstavljaju fundamentalnu važnost u srcu ove kampanje. Na početku Trumpovog mandata ekonomija je bila jaka, sa nezaposlenošću od 3,5%. Svi su bili sretni, svi su zarađivali, svi su bili dobri. Onda je došao COVID. U posljednjoj godini Trumpovog mandata nezaposlenost je porasla na 14,7%. Prošlomjesečna stopa nezaposlenosti ponovo je pala na 3,8%. Ono što je Joe Biden učinio za ekonomiju, to je najbolja ekonomija koju smo imali, najniža nezaposlenost. Bidenov pristup ekonomiji kritičari su nazvali Bidenomics, ali Biden je prihvatio termin kazavši kako pomaže običnim Amerikancima. Vidim Ameriku u kojoj ekonomije raste od sredine prema gore i od ozdo prema gore. I na taj način srednja klasa dobro prolazi, a šansu imaju i siromašni. Ipak, mnogi su mišljenja da je inflacija i dalje previsoka. Vrhunac je dostigla 2022. ali je pala na sadašnjih oko 3,5%. Glasači i dalje krive Bajdena, kao i bivšeg predsjednika Trumpa. Moramo objasniti američkom narodu šta se do vraga dešava, jer oni gledaju granicu, gledaju inflaciju, gledaju ekonomiju što je užasno. U vrijeme dok je bio predsjednik politika Donalda Trumpa uglavnom je favorizirala domaće američke proizvode. Nastavio je i tokom ove kampanje navodeći primjer automobila meksičke proizvodnje. Uvest ćemo carinu 100% na svaki automobil koji dođe i nećete moći prodati te automobile. I dok se predsjednička kampanja zahuktava, ovo sedmična anketa Reutersa pokazuje kako Amerikanci vjeruju da bi se Trump bolje nosio sa ekonomijom od sadašnjeg predsjednika.